Mi u nastavku ostajemo pri temama koje se tiču zdravlja stanovništva, tačnije djece u ovom slučaju. Riječ je o angažovanju logopeda pri Domu zdravlja kantona Sarajevo. Ovaj problem je riješen krajem prošle sedmice. Tema je ovo kojom će se u nastavku baviti naš Leonard Kvesić. Leo, dobro jutro. Evo, saglasnost je data za angažman logopeda, šta dalje? Tako je, Adela. Ono što smo u javnosti mi dobili od Ministarstva zdravstva kantona Sarajevo jeste da je saglasnost se dala, no je li to cijela procedura ispoštovana? Izgleda da nije. Tek danas na vladi kantona Sarajevo treba da se potvrdi ta saglasnost, ali više će nam reći direktor Doma zdravlja kantona Sarajevo, gospodin Muhamed Ahmiću. Gospodin Ahmiću, jesam li u pravu? Dakle, tek danas na vladi kantona Sarajevo treba da bude data saglasnost. Tako je, ja mislim da će vlada kantona Sarajevo na današnjoj svojoj sjednici u 11 sati dati saglasnost za dalji angažman logopeda u Domu zdravlja kantona Sarajevo. Ono što smo mogli iz priopćenja koje su mediji dobili u petak vidjeti jeste da postoji spremnost, dakle, ministarstva i da je to neosporno. Kakva je dalje procedura? Vlada daje suglasnost i onda vi provodite proceduru u kom smjeru? Pa kada ja dobijem saglasnost vlade kantona Sarajevo za angažman logopeda, ono što ja mogu da uradim jeste da sadašnjim logopedima produžim angažman u Domu zdravlja do završetka konkursne procedure, jer je naravno na tu saglasnost potrebno provesti zakonske procedure u smislu konkursa i slično. Jel se moralo čekati ovih 5 do 12, jesu se morali čekati rokovi da prođu, se moglo to prije riješiti? Pa mi smo ispred Doma zdravlja na vrijeme ukazali na problem logopeda i uputili odgovarajuće urgencije ka Ministarstvu zdravstva kantona Sarajevo. Da li je to moglo ranije ili nije, to je sada do Ministarstva zdravstva i vlade kantona Sarajevo, ne do nas. Ali je trebalo, svakako. Gospodine Ahmiću, također ono što je bitno jeste da je ugovor produžen bio na godinu. Hoće li se ponovno produživati na određeno ili kako ide? Ja mislim da bi bilo potrebno definitivno riješiti problem logopeda, što podrazumijeva promjenu sistematizacije u Domu zdravlja kantona Sarajevo prema važećoj sistematizaciji koja je od prije 2-3 godine. Predviđeno je angažman 7 logopeda u Domu zdravlja kantona Sarajevo. Dakle, ja sam za to da se taj izmjeni sistematizacija radnih mjesta u Domu zdravlja i da se problem logopeda definitivno sistemski riješi. Rekli ste 7 logopeda, je li tako? A 17 je primljeno 2019. godine. Je li to dovoljno? Pa ja mislim da je 17 logopeda dovoljno, 7 pretpostavljam da nije. Ja moram istaći da su svi ovi naši logopedi dobili izuzetno povoljne ocjene od roditelja i koji koriste njihove usluge i mislim da su oni svojim radom opravdali potrebu za njihovim angažmanom u Domu zdravlja. Da li imate okvirnu brojku koliko djece koristi usluge logopeda u domovima zdravlja? Zaista sada, danas nemam tačno tu informaciju. Ono što je dakle najvažnije jeste da će roditelji uskoro ponovno moći dovoditi svoju djecu, jel tako, u domove zdravlja. Dakle, čim se dobije suglasnost, vi ponovno možete jedan određen period da angažirate logopede, dok se ne ispoštuje cijela procedura. Da, naravno, će svi biti, ukoliko dobijem saglasnost vlade, svi će biti angažirani privremeno do definitivnog njihovog rješenja, njihovog statusa u domu zdravlja. Kada možemo očekivati da se oni vrate na posao? Što se mene tiče, ako danas dobijem saglasnost, oni će sutra već biti na posao. To je sjajna vijest sigurno i za roditelje i za logopede. Vidimo, manji redovi su iza vaših leđa nego što je to bilo kad smo posljednji put razgovarali. Jel se riješila situacija sa tim čekanjima ili je možda manji broj testiranja ili manji broj pacijenata ukupno? Pa trenutno je manji broj testiranja, nešto smo malo postigli i povećanjem broja timova u COVID ambulantama, tako da je činjenica da su sada redovi u Domu zdravlja mnogo, mnogo manji. Što je bitno, također još smo na tom hladnom režimu koji je ukinut, dakle domovi zdravlja rade samo one izuzetno važne slučajeve. Da li je vrijeme da se i taj proces ukine? Pa mislim da će krizni štab Ministarstva zdravstva kantona Sarajevo uskoro naručiti da se krene u jedan normalan ritam rada. Jel vas zovu pacijenti, jel već traže se naručivanja i tako dalje? Pa ja sam već specijalističkoj službi rekao da krenu sa naručivanjem pacijenata, obzirom da je manji pritisak na domove zdravlja.
što je također važno jeste kakva je situacija u domovima zdravlja. Vidimo da je sve bolja epidemiološka situacija, što je dobro. Da li je broj radnika u domovima zdravlja i dalje dovoljan? Ne, naravno da nije dovoljan. Od mog dolaska na čelo Doma zdravlja kantona Sarajevo, ja se cijelo vrijeme borim sa nedostatkom kadra. Podsjetit ću vas da je to bilo pitanje nedostatka doktora, čistačica, vozača. Evo, ja sam u petak potpisao jedan ugovor sa službom za zapošljavanje kantona Sarajevo, prema kom ćemo moći da angažiramo na 3 mjeseca još 90 zdravstvenih radnika različitih profila. Kažete, od kako ste na mandatu direktora, borite se, vjerujete li, znamo da situacija je takva u Bosni i Hercegovini, ne samo u kanton Sarajevo, kada dođe nova vlast da se mijenja i uprava javnih poduzeća, vjerujete li, očekujete li da ćete ostati i dalje ravnatelj domova zdravlja? Pa iskreno da kažem, ja ne očekujem to, mislim, takva je situacija kod nas, politička takva kakva je, da li je to dobro ili nije, to je sada stvar politike, ali mislim da vjerovatno neću ostati na ovoj poziciji. Hvala vam puno na izdvojeno vreme. Hvala vam. Poštovani gledatelji, evo, mogli smo čuti ono što je najvažnije, jeste da bi se logopedi uskoro trebali vratiti u domove zdravlja. To je sigurno važna informacija za sve roditelje koji to očekuju. Adela. Bio ovo naš Leonard Kvesić sa zaista iscrpnim izvještajem o situaciji u javnoj ustanovi Dom zdravlja kantona Sarajevo.